mene je Europa napredak. Napredak u ekonomiji, napredak u društvenim odnosima. Za mene Europa znači jednakost. Jednakost među njezinim građanima. Posebno danas kada se ta jednakost narušava i kada postoje sve više ljudi koji su međusobno nejednaki. Na kraju za mene Europa znači solidarnost. Solidarnost među članicama, solidarnost među različitim socijalnim grupama. Želim da se čuje glas hrvatskih građana, posebno onih koji su u težem položaju, posebno onih koji osjećaju da nisu dovoljno jednaki, posebno onih koji ne smatraju da nisu sasvim ravnopravni. A tako su radnici, tako su žene, tako su manjine, tako su pojedine naše regije. U Europskom parlamentu ću se zalagati za to da se suprotstavimo narastajućoj ksenofobiji, narastajućem desničarenju u europskim državama, europskim članicama, a možda i u Europskom parlamentu ćemo moći u buduće, nažalost, čuti sve više glasova koji su te vrste. U Europskoj uniji i od Europske unije mi očekujemo da Hrvatska sebe pripremi za članstvo, da od Europske unije uzme ono zbog čega smo htjeli biti u Europskoj uniji. Nismo htjeli biti samo članica kluba, htjeli smo biti ozbiljan, što je moguće ozbiljniji akter u tom klubu u kojega će onda naše društvo i naši građani imati koristiti. Ja sam Milorad Pupovac. U mojoj Europi važna je jednakost građana i ravnopravnost naroda.